Pitanje vodosnabdevanja u Vojvodini je jedan od velikih problema koji postoji godinama. Studije pokazuju da je u narednih 10 godina potrebno uložiti preko 5 milijardi evra u sanaciju vodotoka i popravljanje kvaliteta vode za piće. Ono što je suštinski bitno, to je naći najbolji mogući model da bi unapređenje kvaliteta vode za piće i organizovanje sistema za vodosnabdevanje funkcionisalo po ekonomskim principima i zadovoljavalo potrebe lokalnog stanovništva. Oko 40% Vojvođana pije zagađenu vodu, pokazuju poslednji podaci. Najlošiju vodu piju u Bačkoj, Srednjem i Severnom Banatu i cilj ovog projekta jeste strategija vodosnabdevanja upravo ovog dela regije. Ukoliko se krene od mikro-makro sistema, može se puno uštedeti i sa manjim sredstvima rešiti vodosnabdevanje cele Vojvodine, kaže profesor PMF-a. Jedan od najboljih i najjeftinijih načina pristupa je dovođenje vode sa onih delova Vojvodine gde je voda dobra. Znači voda dobra, voda koja nema arsena, koja nema svih onih mogućih drugih pratećih problema, jer nije samo arsen problem, tu je problem i natrium i povećan sadržaj borata i tako dalje. Razlike u ciframa su velike u zavisnosti od toga iz kog dela bi se dovlačila voda za pomenuto najugroženije područje, kaže Dalmacija. Konačan cilj jeste izgradnja mikroregionalnog sistema i povezivanja opština, što je najbitnije, jer kad se nekoliko opština sastane, može da konkuriše za pristupne fondove Evropske unije. Na taj način bi bio obezbeđen novac za izgradnju tih sistema, dok bi manji deo sredstava mogle da finansiraju lokalne samouprave, zaključuje Dalmacija.